Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je danas da bi se prvi vakcinisao protiv korone, prvom vakcinom koja stigne, a da će naši stručnjaci reći koja je vakcina dobra. Ilustrujući uticaj teorija zavere na razmišljanje ljudi o vakcini, Vučić je rekao da od tri njegova savjetnika, jedan neće AstraZeneca vakcinu, evropsku, jedan neće rusku, a treći neće kinesku. Ja ću da primim prvi vakcinu. Čekam da naši stručnjaci kažu koja je dobra, rekao je Vučić za TV Prvu. Na pitanje je kada će vakcina, odgovorio je, u naredna tri mjeseca. Očekujem u naredna tri mjeseca, prije kraja godine, to je onda kraj korone i svega drugog, rekao je Vučić. Dodao je da ne može i ne želi da se bavi antivakcinalnim lobijima i svim besmislenim i užasavajućim pričama koje, kaže, sprečavaju napredak zemlje i ekonomije, već da će se boriti protiv svih takvih teorija zavere.